Dobrodošli u Politološki podcast. U Politološkom podcastu razgovaramo sa politolozima i znanstvenicima iz srodnih disciplina o njihovim istraživanjima, objavljenim radovima te temama kojima se bave u svom znanstvenom radu. Dobrodošli u Politološki podcast. Ja sam Enes Kulenović, a današnja gošća podcasta je Dagmar Radin, izvanredna profesorica na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Svoju znanstvenu karijeru započela u SAD-u na odjelu za političke znanosti i javnu administraciju na Mississippi State University, ali od 2014. godine radi na Zagrebačkom sveučilištu na odsjeku javnih politika, menadžmenta i razvoja na Fakultetu političkih znanosti. Znanstveni rad profesorice Radin uključuje teme zdravstvenih politika, političke ekonomije razvoja i istraživanje korupcije. Uz to, profesorica Radin je i glavna urednica časopisa Politička misao, jedna od vodećih hrvatskih publikacija iz područja društvenih znanosti. Dagmar, dobrodošla u Politološki podcast. Hvala Enes na pozivu. Evo, prvo pitanje odnosi se na tvoje nedavno istraživanje o rodnoj ravnopravnosti u zdravstvenom sektoru. Istraživanje je veoma impresivno, obuhvaća razdoblje od preko 30 godina, od 90. do 2021. u zemljama Europske unije. I jasno pokazuje, s jedne strane, da iako u tom razdoblju je došlo do povećanja broja žena koje su zaposlene u zdravstvenom sektoru, te i žena često čine u stvari većinu zaposlenika u tome sektoru, ali s druge strane, kada govorimo o rukovodećim pozicijama u zdravstvu, žene su slabo zastupljene. Možeš nam kratko pojasniti koji su glavni uzroci ovog oblika rodne neravnopravnosti u sektoru javnog zdravstva u zemljama Europske unije? Hvala na pitanju. Pa zapravo studija radi se o jednom preglednom radu gdje sam ja htjela dobiti nekakvu sliku o tome što se pisalo, što se istraživalo u posljednjih 30 godina o rodnoj ravnopravnosti u vodstvu, konkretno u vodstvu zdravstvenih sustava u Europi. Naime, ima dosta studija koje su učinjene u Sjevernoj Americi i u drugim dijelovima, recimo Australiji, ajmo reći takozvanog razvijenog svijeta, isto tako u zemljama u razvoju, a jako malo toga u Europi. Htjela sam nekako suziti priču na Europu kako bi se kasnije mogla fokusirati na Hrvatsku. Dakle, ono što sam ja u tom preglednom radu pronašla jest da ima zapravo jako malo radova na temi konkretne rodne ravnopravnosti i ono što se dogodilo u posljednjih 30 godina u cijelom svijetu je takozvana feminizacija zdravstvenog sustava, što znači da je sve više zaposlenika, onih koji rade u zdravstvenom sustavu, da su žene. Čak u prosjeku je 70% svih zaposlenika u svijetu u zdravstvenom sustavu su žene. Dakle, imamo veliku tendenciju feminizacije sektora, gdje je naravno medicinske sestre su najzastupljenije, tu ih je preko 90%, ali i liječnici. Primjerice u Republici Hrvatskoj 63% svih bolničkih liječnika jesu žene. Tako da što se desilo jest da i unatoč tome da postoji proces feminizacije zdravstvenom sustavu, mi ne vidimo da se to odražava na upravljačke strukture. Dakle, u upravljanju zdravstvenim sustavima žene uglavnom nisu te koje donose odluke, već su to muškarci. I to ne bi niti bio takav problem sam po sebi, ali znamo da kad postoji veća raznolikost u donošenju odluka koje će onda imati za posljedice vezu prema ljudima prema kojima se te odluke donose, da je zapravo jako bitno imati interese te skupine zastupljene u upravljanju. Dakle, potrebno je da žene budu više zastupljene u zdravstvenom sustavu upravo zbog toga što se odluke koje se donose utječu na njih, na njihov život, a poslije ćemo možda razgovarati o tome zbog čega je to tako i odraz čega. Eksperti koji se bave javnim politikama, eksperti poput tebe, i prilazi cijeloj priči iz ove znanstvene perspektive, nije cilj samo prepoznat uzroke određenoga
problema, a time se ti baviš u ovoj studiji, ali također ideja je ponuditi određena rješenja kojim bi se moglo dijagnosticirati problem, to jest ne samo dijagnosticirati, nego kojim bi se taj dijagnosticirani problem onda i prevladao. Sad u ovom slučaju rodne neravnopravnosti u zdravstvenom sektoru, posebno ovom elementu vodstva, kao što si ti napomenula. Kako je moguće u stvari odgovoriti na taj problem? Kako je moguće odgovoriti na izazov rodne diskriminacije kad govorimo o predstavljenosti žena na vodećim pozicijama u zdravstvenim sustavima? Ovako, što se tiče ove znanstvenog dijela, tu bi trebao zapravo biti početak. Zapravo sve odluke koje se donose bi trebalo biti utemeljene u dokazima. A dokazi proizlaze iz znanstvenih istraživanja koja su prema određenim postulatima napravljena. Dakle, najprije moramo znati stanje, kakvo stanje imamo. Konkretno, što se tiče žena u zdravstvenom sustavu, žena kao u vodstvu, ne žena kao pacijentica ili primateljica zdravstvenih usluga, našli smo da postoje različiti faktori, da se nadovežem na prijašnje isto tako pitanje, koji utječu zašto one nisu u vodstvu. Oni se mogu, ajmo reći, grubo podijeliti na strukturalne ili institucionalne faktore, na društvene faktore i na faktore, osobne faktore, ja bih rekla. Što se tiče institucionalnih faktora, tu zapravo imamo strukture koje nisu prilagođene različitim potrebama žena. Znamo da žene u društvu nose većinu tereta obiteljskih obaveza i znači obiteljskih i kućanskih obaveza, to je tako, zašto je to tako, ne moramo sad ulaziti u detalje, ali uvjeti rada su takvi da ne uzimaju u obzir da žene imaju druge odgovornosti koje utječu na kraju na njihov posao. Dakle, tu se ne traži različiti tretman, tu se traži znači jednakost mogućnosti, odnosno uvjeta. I onda što se dogodi je zapravo da žene ili ono što se pokazalo da je jako bitno gdje su muškarci izuzetno uspješni jest u pronalaženju mentora. Znači, uloga mentora u ženama i muškarcima je podjednako, je izuzetno bitna u uspješnosti u bilo koje profesije, pretpostavljam, ali konkretno kad govorimo o upravljanju zdravstva, posebno je tako. A žene tu nemaju podršku mentora često, znači nema nekog ko će biti primjer ili ko će im ukazati. Pokazalo se tako da je jako bitno da ženama mentori budu druge žene, upravo zbog različitih iskustava i izazova s kojima se suočavaju, koje muškarci ne da ne žele, nego ne mogu se povezati ili nemaju to iskustvo. A druga stvar je u medicini, konkretno u zdravstvenim sustavima imamo raznoliko zapošljavanje, ali konkretno imamo, na primjer, dežurstva, imamo smjene, imamo znači potrebe koje nisu posao koji je fiksan od 8 do 15 sati. I u tim uvjetima žene često, kad dođe nekakva obaveza obiteljska, ili odustanu ili zapravo se udaljavaju od profesije, od dijelova posla koji se ne mogu uskladiti sa svojim obiteljskim obavezama. I onda kad moraju birati između posla i između obitelji, oni biraju obitelj. Zato što često nema nitko drugi na kojeg će se ta obitelj osloniti. Tako da one zapravo i svjesno na taj način ih zbog institucionalnih strukturalnih ograničenja, one zapravo ne biraju profesije koje bi ih možda mogle privesti prema pozicijama, ajmo reći, upravljanja. To zapravo onda vodi ka činjenici da žene svjesno često puta ne biraju specijalizacije ili uloge u zdravstvenom sustavu i kad postoji mogućnost da se prijave na pozicije vodstva, one biraju da to ne naprave zato što smatraju da nisu možda dovoljno dobre, nemaju nekog ko će ih gurati, recimo mentora, a druga priča je da često smatraju da neće moći ispunjavati svoje obaveze jedne i druge. Dakle, strukture, nekako jedno je povezano s drugim. Te strukture koje postoje imaju zapravo za utjecaj na njihove osobne odluke. Isto tako postoji taj psihološki faktor koji je isto pokazan, a to je da žene zapravo smatraju da nisu dovoljno pripremljene. Ako nemaju iskustva, da neće niti biti dovoljno dobre za tu poziciju. Znači, one se prijavljuju na poslove kad su već prekvalificirane za jednu određenu poziciju. Isto tako smatraju da njihova nemogućnost dobrog performansa, ajmo reći, na poslu radi obiteljskih obaveza zapravo ima izuzetno negativan utjecaj za samu percepciju, samu evaluaciju učinka na poslu, što i dalje onda ih zapravo demotivira da se pozicioniraju na određene, da se prijavljaju na određene pozicije jer smatraju da ih neće ovako onako dobiti uz ostale faktore. Onda imamo onaj društveni faktor koji zapravo je barijera, ja bih rekla, ženama, a to je da se za iste poslove zapravo drukčije percipiraju žene. Kad su žene kirurzi ili liječnici,
često ih se smatra da su zapravo čak i na institucionalnoj razini ih se naziva ne njihovim titulama nego recimo zapravo ih se tretira na razini medicinske sestre, ajmo reći na nižoj nekoj razini u smislu njihovog statusa. Isto tako ima nešto što se zove glass cliff, a to vam je kada kod žena im se daju pozicije vodstva koje su posebno izazovne, gdje je šansa za uspjeh gotovo minimalna. Znači ženama se daju problemi za riješiti koje nitko drugi ne želi se prihvatiti jer je šansa za neuspjeh vrlo visoka. I onda kao counterpart tome vam je za muškarce glass escalator, gdje se zapravo muškarcima daje prilika da se ubrzanim postupkom penju u svojoj karijeri. Muškarci su isto izuzetno dobri u stvaranju networka, mreža podrške, dok žene nisu dobre. Oni to kasnije, prekasno zapravo, ja bih rekla, puno kasnije shvate potreba mreže podrške drugih žena koje vam onda pomažu da vi u tom profesiji zapravo rastete. Dakle, to bi bili neki faktori koji zapravo utječu na to da žene se manje prijavljuju i da su manje zastupljene u upravljačkim i vodećim pozicijama. Sad pitanje je vaše bilo što s time? Znači našli ste faktore. Već ovaj institucionalni problem mi se čini veliki zalogaj, a još dublje o kojem si govorila, još dublje mi se čini ovaj društveni problem koji ide puno i ne izlazi izvan samih nekakvih nepoželjnih praksi unutar samog zdravstvenog sektora, nego govori o nejednakostima koje su ukorijenjene dublje u društvu. Čini mi se da je njih onda možda još teže odgovoriti. To je preslika zapravo dijela i toga. Recimo kirurzi vam smatraju da žene kada postanu majke često postoji percepcija, neće više biti dobri kirurzi, jer nisu više hladne glave, sad su previše emotivni. Znači žene u vodstvu se smatraju da su previše emotivne, znači ta empatija koja može biti pozitivni faktor u vodstvu se onda to tumači kao negativno jer su preemotivne. Ne? To se smatra da nije dobra karakteristika za donošenje odluka. Znači tu imamo presliku tih nekih obrazaca ili percepcija žena inače, a znači prvi korak je identificirati. Ja smatram da čak je ovaj društveni dio se mijenja puno sporije. To bi bile te neformalne institucije gdje imate vrijednosti, društvene vrijednosti koje se puno sporije pokazalo se mijenjaju, a ove strukturalne, institucionalne onda možda jesu preslika ovih društvenih, ali smatram da te formalne institucije zapravo puno lakše možda promijeniti ako imate kritičnu masu da se one promijeni i onda primjenom implementacijom određenih odluka koje onda žene stavljaju u ravnopravni položaj, vi polako mijenjate praksom zapravo položaj žene i percepciju žena kao vođe, dajete im šansu da to pokažu da mogu biti. Ne? Ono što je meni posebno bilo zanimljivo čitajući ovu tvoju studiju, da je studija obuhvatila ovu komparativnu komponentu. Pokazuje da iako rodna neravnopravnost na vodećim mjestima u sektoru zdravstva je nažalost sve prisutna, ona je ipak jače izražena recimo u Italiji nego u Finskoj. Ali ti si spomenula na početku, ono što te potaknulo na ovo istraživanje je bilo da se istraživanje proširi na Hrvatsku. I ti si to kasnije u jednoj studiji i učinila, pa me zanima kada je prošireno to istraživanje i na Hrvatsku. Do kojih rezultata si došla? Kakva je situacija po ovom pitanju u Hrvatskoj? U Hrvatskoj za sada imamo zapravo zanimljive rezultate. Tek smo počeli sa analizama, tako da tu mogu zapravo ograničiti se samo na ono što smo do sad našli. A to je da većina žena zapravo nije bilo u vodstvu, iako je naš uzorak zapravo opterećen liječnicima opće prakse, a žene dominiraju opću praksu, odnosno obiteljsku medicinu, pedijatriju, upravo zato što su poslovi koji ne traže dežurstva i fleksibilni su, pa zapravo imamo naš, ajmo reći, uzorak je možda nije reprezentativan u tom pogledu, ali ono što smo našli što je jako zanimljivo je da zapravo kad se pita percepcija da li za isti posao žene imaju različite terete, znači imate jednaku definiciju posla, recimo liječnika na hitnoj medicini, bilo je jedno pitanje percepcije da li se očekuje, da su različita očekivanja za žene i za muškarce za jedno te isti posao.
I sad žene su rekli da postoji. Znači 60% ispitanika je reklo da postoji razlika između onog što se očekuje za žene iz muškarca za isti posao, dok je kod muškarca odgovor bio da ne, uvelike ne, da je zapravo jednako. Tu zapravo onda idemo čak dublje, jednu razinu dublje što nismo očekivali, a to je da muškarci uopće nisu svjesni nejednakosti. Što je samo po sebi, ja mislim, zanimljivo i podložno nekakvim intervencijama. Naravno, ništa se preko noći ne dešava. To je, kažem, ja smatram dugotrajan proces i odraz društvenog stanja. Ovog što ste rekli, što si rekao zapravo između, recimo, Finske i Italije, ja bih rekla da je to zapravo upravo to, da je odraz procesa u društvu, a u Hrvatskoj konkretno, s obzirom da smo bili u jednom sustavu, prijašnjem sustavu socijalističkom, gdje su na očigled žene imale jednaka prava kao i muškarci, to se jako vrednovalo u smislu i dopusta roditeljskih i tako dalje. Uistinu, to je na papiru bilo tako, ali zapravo ona dublja komponenta percepcije i uloge muškarca i žene je ostala jednaka, ja bih rekla. Zapravo je jednaka onim zemljama koje imaju, znači koje pokazuju nejednakost, a to je da je muškarac još uvijek, znači imate, mi smo jednaki, ali nismo na kraju. Možda je prerano za zaključak, jer spomenula si ovo još studija koja je u toku, ali da li onda možemo slučiti, da li smo ipak bliže Italiji ili smo bliže Finskoj ili smo negdje na pola puta? Ja mislim da nismo možda toliko blizu Španjolskoj i Italiji. Što se u medicini smo definitivno možda negdje između. Sad gdje je između, to je, ja bih rekla, to ne bih mogla sad utvrditi. Ali ono što je zanimljivo, isto jedno pitanje koje, znači studija ima puno pitanja, jedno od pitanja je bilo koliko često skrbite o drugoj osobi. I tu je, ili vaša percepcija, više se ne cijenim točno pitam, vaša percepcija tereta koji nosite o skrbljenju o drugoj osobi. Sad žene su uvelike rekle da skrbe o drugoj starijoj osobi, pretpostavljam da se radi o roditeljima ili tako, dok su muškarci dominantno rekli da oni skrbe o djetetu. Što se može još na odgovor na to pitanje zašto je to tako nemamo, da li je to zato što muškarci sebe percipiraju da ono što rade je puno veće nego što žene smatraju da kad rade jednako pa to nije toliko, znači njihova percepcija može biti u pitanju, a druga stvar može biti u pitanju da možda žene koje su bile u našem uzorku ili žene liječnice odgađaju imati djecu. Znači i onda niti nemaju zapravo taj mogući odgovor. To je zanimljivo. Ja se nadam u stvari da ćemo do nekih od ovih odgovora koji su još ostali visiti u zraku doći kad završiš tu studiju, bit će to veoma, veoma interesantno. A sad bi se volio malo maknuti samo od ove studije i proširiti, ostajemo još uvijek unutar tvoje glavne teme, teme kojom se ti primarno baviš u svom znanstvenom radu, a to su javne politike primijenjene naravno na pitanje zdravstvenih politika, ali sada na pitanje koje usudio bi se reći ne možemo izbjeći. I s obzirom da su zdravstvene politike glavni fokus tvog znanstvenog rada, pitanje koje se neizbježno nameće je kako ti vidiš ulogu javnog zdravstva u borbi protiv COVID pandemije i konkretnije malo u stvari, kako ocjenjuješ politiku hrvatske vlade, ali i našeg zdravstvenog sustava u toj borbi? Koja je tvoja iz znanstvene perspektive ocjena onoga što se nadamo u većoj mjeri je sada iza nas, ali je ostavilo jednu duboku traumu na kao ne na Hrvatsko, nego i na sva druga društva. Ali to se pitanje neizbježno ponavlja i nismo još našli u stvari adekvatan odgovor. Kako možemo ocijeniti ono što se dogodilo u zadnje 2,5 godine kad govorimo o zdravstvenom sektoru i zdravstvenim javnim politikama? Hvala ti na ovom pitanju koje je dosta zahtjevno i nisam sigurna da li ću dati zadovoljavajući odgovor, ali evo, htjela bih reći samo da nažalost u Hrvatskoj se jako malo ljudi bavi temom zdravstvenih politika. Ja mislim da nažalost sam jedina koja se na fakultetu time bavi konkretno. Ima ljudi koji se, ja bih rekla, srodnim temama bave. Imate na školi javnog zdravstva, Narodna škola javnog zdravstva, dr. Andrija Štampar pri medicinskom fakultetu, ali oni to sagledavaju sa perspektive, znači, zdravstva. Dakle, ne postoji, ja bih rekla, nekakav konsenzus o tome kako je vlada, odnosno ne postoji konkretne nekakve studije kako je vlada rukovodila ovom krizom. Ono što na što se ja mogu osloniti iz evaluacije je da u principu u hrvatski zdravstveni sektor je izuzetno dobar u improvizaciji. Okay. Znači ono što je nama jako dobro služilo za vrijeme rata
I tu smo, stvarno naša ratna medicina je postala, ja bih rekla, uzor drugim zemljama. Znači mi smo jako brzo posložili zdravstveni sustav koji je bio na usluzi zapravo hrvatskom narodu za vrijeme rata i mi smo izuzetno dobri u improvizaciju, u kriznim situacijama naći brzo rješenje. I to je hrvatska vlada, mislim, prema mom mišljenju, na početku ove krize jako dobro učinila. Mi smo imali izuzetno dobar odgovor u samom početku. Međutim, tu gdje kaskamo, što je opet odraz, što se odrazilo na upravljanje ovom krizom, jest u stvaranju procesa i procedura i nekakvog sustava koji ima glavu i rep. Dakle, u jednom trenutku kad je inicijalna kriza, ajmo reći, naučili smo se rukovoditi tom prvom fazom krize, potrebno je bilo početi razvijati nekakve mehanizme koji će nam onda stvoriti proces donošenja odluka i pristupanja problemu za koji smo kasnije vidjeli da više nije samo problem ekonomski, javnozdravstveni, već da to ima i druga neka dimenzija, recimo mentalnog zdravlja, gdje je vlada potpuno zakazala, da uopće se nije bavila mentalnim zdravljem i posljedicama COVID krize na mentalno zdravlje ne samo svojih djelatnika, što je po meni neprihvatljivo da su vam ljudi koji su vam 2 godine u kriznom stanju nemaju podršku, mentalnu podršku, već i cijele nacije. I te ćemo mi posljedice tek uvidjeti. Dakle, što se tiče prve faze, ja bih rekla inicijalnih 6 mjeseci do 9 mjeseci, tu još bih rekla da smo jako dobro intervenirali u suzbijanju pandemije. Međutim, kad smo trebali izaći iz te uloge spasioca i nekakvu ulogu planera, tu zapravo se pokazalo da nemamo niti znanje, niti sustav donošenja odluka posložen na način da vi zapravo upravljate sustavom. Znači, jedna faza je bila da u prvih godinu dana ja sam gledala prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, gledali su se politike koje su vlade donijele prema zdravstvenim djelatnicima. To je bilo povećanje plaća, znači za taj, ajmo reći, nadomjestiti njihov rad za vrijeme COVID krize. Bilo je plaćanje, mogućnost, recimo neke aktivnosti koje su druge vlade radile, plaćanja vrtića, znači čuvanja djece liječnicima koji su morali biti konstantno znači, prisutni u zdravstvenim ustanovama, koji su radili na COVID krizi, zapravo svi u jednom trenutku su bili u to uvučeni i naravno podrška mentalnog zdravlja. Znači naša vlada je tek negdje imala nekakav telefon, krizni telefon, ali vi ne možete za svoje zdravstvene djelatnike. Zapravo poslije je bio taj krizni telefon za svih, ali zdravstveni djelatnici se suočavaju sa posebnim složenim situacijama koje su u normalnim uvjetima, ja mislim, stresni, kamoli za vrijeme COVID krize. Tako da mislim da smo dugoročno se pokazalo u zdravstvenom sustavu da mi zapravo nemamo sustav upravljanja. Da. Hvala ti. I u ovom zaključnom dijelu razgovora okrenuo bi se temi koja, ostaje pitanju koje na neki način nam se ponavlja u ovom podcastu. Volim ga pitati sve goste koji dođu, ali mislim da posebno u ovom tvom slučaju ovo pitanje ima smisla, jer ti imaš ovu komparativnu dimenziju, ti si se prvo znanstveno formirala u američkoj znanstvenoj zajednici i onda si postala dio, na sreću, naše znanstvene zajednice, pa možda imaš jednu, možemo reći, dublju perspektivu što se tiče ovoga pitanja. Pitanje je sljedeće. Radi se o, u stvari, jednoj široj temi, o ulozi i razvoju političke znanosti u budućnosti. Posebno me naravno zanima iz onog područja koje se ti baviš, a to je pitanje javnih politika. Kako je tvoje, u stvari, viđenje smjera? Da li u pozitivnom ili negativnom pravcu razvoja hrvatske političke znanosti, ali možda čak još i šire, ne samo hrvatske političke znanosti, nego ove teme koje smo se samo dotakli, u stvari nismo dublje ušli u nju, a to je mogućnosti da upravo politička znanost i posebno javne politike, one koji se bave javnim politikama, pridonose tome da kroz formuliranje puno boljih javnih politika u različitim sektorima poput zdravstvenog sektora građani dobiju ne samo bolju uslugu, nego dobiju i puno racionalni aparat države koji im istinski služi. Dakle, prvo pitanje, ja se mogu osvrnuti generalno na razvoj političke znanosti koji, znači uvjeti koji postoje na sveučilištima diljem svijeta, da se
utrka za napredovanjem i utrka za bodovima je donijela na to da mi proizvodimo kao znači nastavnici u političkoj znanosti jako puno radova koji imaju minimalni impact zapravo na field, ne, na područje. Znači, bavimo se štampanjem, štancanjem radova koji sami po sebi imaju sve postulate znanstvenih istraživanja i kao takvi prolaze i budu objavljeni, ali nisam sigurna koliki je njihov stvarni doprinos uz razvoj znanosti. Znači, bavimo se temama koje su sve uže i uže i uže i onda se to pokušava mjeriti, recimo, na primjer Google Scholar citacije, u nekim područjima, ne možemo sva područja izjednačiti, naravno, iz više razloga, ali u nekim područjima mogu biti odraz bitnosti teme u kojoj možda je malo pisano ili doprinosa, pa kad vidite recimo neko koji je puno citiran, to je prilično dobar znak za jedan rad, recimo koji je citiran, da je ono što je tu nađeno da je zapravo jako bitno. Tako da s jedne strane imamo produkciju puno toga za koje ima možda minimalni odjek i značajan impakt. Mislim da neka područja su možda bitnija od drugih. Samo potpitanje, oprosti. Da li to vidiš prvenstveno a slažem se s tobom, to mi se čini kao ozbiljan problem. Da li to vidiš prvenstveno kao problem unutar naše znanstvene zajednice ili šire gledajući nešto što se javlja i upravo zbog ove dimenzije koju ti imaš, nešto što u stvari je prisutno i u političkoj i drugim društvenim znanostima i izvan Hrvatske? Tako je, mislim da je to prisutno izvan Hrvatske. Nije to, došlo je u Hrvatsku naravno, ali nije samo ovdje. To sam još u Americi bila zamijetila gdje imate zapravo jako puno radova za koje je upitno šta ćemo s njima, ne, tako da i zapravo bilo je čak komentar da smo zapravo otupili na ona velika pitanja, da se nitko više ne propituje ne postavlja velika pitanja jer ne možete dobiti brzi odgovor i morate stvarno biti kreativni da propitujete velika pitanja, da dobro argumentirate. Ovo recimo prelazak, ja se bavim uglavnom kvantitativno, nešto kvalitativnom isto, ali ja bih rekla da moj početak je bio u kvantitativnim analizama i tu vam je jako lako napraviti studije. Pitanje je koliki je impakt tih studija. Znači, vi čim imate brojke, to kao nešto znači jer je evidence based, ali pitanje je koliko je to bitno. Dakle, nije to samo u Hrvatskoj. A prilično smo zapostavili doprinos u teoretskom smislu, ja bih rekla, onih bitnih pitanja. Da. Dobro. To je meni kao političkom teoretičaru drago za čuti. Ali onda da se vratimo ovom pitanju. S obzirom da imaš tu dimenziju dugog rada u američkoj političkoj zajednici i u politologiji tamo i onda ovdje, uzevši u obzir tu dimenziju, koje vidiš prednosti ili možda moguće nedostatke upravo naše hrvatske političke znanosti i možda posebno s naglaskom na upravo područje koje tebe najviše zanima, javne politike? Znači, ono što u Hrvatskoj imamo, područje javnih politika, ja bih rekla jedno od najmlađih područja inače u političkoj znanosti, a pa isto tako i u Hrvatskoj. Tako je. U Hrvatskoj, generalno gledajući političkoj znanosti, jako smo fokusirani na prošlost. Izuzetno smo fokusirani na prošlost i uvijek jednake teme dominiraju, one teme koje su zanimljive društvu, što nije nužno loše, niti je to, mislim, jedan od naših, ajmo reći, poslova jest da se bavimo temama koje su društveno relevantne, naravno. Ali činim se da takve teme dobijaju više pažnje, a da nisam sigurna koliko su one za društvo produktivno, odnosno da imaju pozitivan učinak za društvo. Činim se da možda taj rascijep u društvu možda i dublje produbljuju. Što se tiče generalno gledajući, mislim, po područjima, jako malo ljudi u javnim politikama konkretno, mislim da jedino profesor Petak ima stvarno širinu i perspektivu bitnosti tema u javnim politikama i njihov učinak konkretno na praksu, ali što se tiče ishoda studija, mislim da su istovremeno javne politike tu možda i doprinijele najviše, jer se onda studija, recimo, donošenja odluka, vladinih donošenja odluka,
mogu se politizirati. Znači, takvi se rezultati mogu, znači, znanstveni rezultati tu mogu imati direktnu liniju prema donositeljima odluka. Naravno da je filter politika i politika će uvijek biti filter za sve. Prisutan, tako da mislim da je jedna odgovornost i očekivanje onih koji se bave istraživanjima u javnim politikama, da njihovi istraživanja imaju, ajmo reći, da u jednom trenutku budu ne samo dostupna, nego da budu prisutna u diskursu kod donositelja odluka. Izvrsno, hvala ti puno, a iz svojeg odgovora sad imamo obvezu naravno i u podcast pozvati profesora Zdravka Petaka i razgovarati s njim dalje o ovim temama. Hvala ti na izuzetno zanimljivom razgovoru, Dagmar, i hvala ti da si bila gošća u politološkom podcastu. Hvala tebi, Enese. Slušali ste politološki podcast u produkciji Hrvatskog politološkog društva. Urednik, glazba i voditelj Enes Kulenović. Pomoć u realizaciji Višeslav Raos, Krešimir Petković i Leon Cvrtila.